Sva biračka mjesta za glasanje na prijevremenim izborima za gradonačelnika Doboja otvorena su u 7 časova i proces glasanja se odvija bez problema, saopšteno iz gradske izborne komisije. To je 106 redovnih biračkih mjesta, kao i 4 biračka mjesta gdje će se glasati na nepotvrđenim glasačkim listićima. Gradska izborna komisija imenovala jedan mobilni tim koji već radi na cijelom području grada Doboja. Paleksić je rekao da jutros u 6 časova bilo određenih trzavica na određenim biračkim mjestima, ali da to nije uticalo na otvaranje biračkih mjesta na vrijeme. Pravo glasa na ovim izborima ima 61.723 birača. Kada se tome dodaju birači koji glasaju na nepotvrđenim glasačkim listićima, taj broj iznosi 63.089, saopšteno je iz Gradske izborne komisije.